Ukrajinska poslanica pokrenula je oštre napade na vojno rukovodstvo zemlje, iznevši niz optužbi i pozivajući na promjenu državnog vrha. Marijana Bezugla, poslanica iz stranke Sluga naroda Vladimira Zelenskog i članica parlamentarnog odbora za nacionalnu bezbednost, odbranu i obaveštene poslove, rekla je da vojni vrh zemlje mora da ode, jer nije uspeo da predstavi bilo kakav sveobuhvatan ratni plan za 2024. godinu i ostavio je budžet u neredu. Kakav je plan za rat? Zašto praviti nove brigade umjesto jačanja postojećih? Koliko će koštati stvaranje nove brigade, a šta je sa sredstvima za stvari kao što su rotacija, demobilizacija i obuka, napisala je Bezugla na svojoj Facebook stranici u nedjelju 26. novembra. Pored toga, osudila je vojni vrh zato što je samo predložio širenje mobilizacije bez suštinskih organizacionih promjena oružanih snaga Ukrajine. Sada je situacija takva da vojni vrh ne može da obezbedi nikakav plan za 2024. godinu, a svi njihovi predlozi za mobilizaciju svode se na to da je potrebno više ljudi. Bez ikakvog predloga da se promijeni sistem oružanih snaga Ukrajine, onda takvo rukovodstvo treba da ode, napisala je poslanica. Nakon prvobitnih optužbi, Bezugla je u ponedjeljak nastavila sa kritikama posebno protiv šefa oružanih snaga Valerija Zalužnog. Optužila ga je da se 2021. godine raspravljao o nagaznim minama sa generalom Markom Milijem, šefom zajedničkog štaba američkih snaga, i odbacio potrebu za dronovima. Ona ne samo da je ciljala Zalužnog, već je kritikovala i bivšeg ministra odbrane Aleksija Reznikova zbog toga što je slepo odobravao vojne predloge bez procjene koliko dobro funkcionišu. Nakon ovih izjava, ukrajinska pravda zatražila je pojašnjenje od portparola stranke Sluga naroda da li izjave Bezugle predstavljaju zvaničan stav te frakcije. Portparol stranke Julija Paličuk je rekla: "Pitajte Bezuglu, ona je sama svoj portparol i odgovorna je za svoje reči." Nakon poslaničkih izjava, kolege u parlamentu su tražile da se Bezugla smeni sa mesta šefa pod odbora u okviru Odbora za nacionalnu bezbednost, odbranu i obaveštene poslove. Narodna poslanica Irina Friz, članica Porošenkove partije, objavila je na Facebooku da će se odbor pozabaviti ovim pitanjem u utorak. Ove objave koje seju seme razdora u društvu i narušavaju povjerenje u vojno rukovodstvo tokom vanrednog stanja navele su našu stranku da predloži njenu smjenu iz rukovodstva podkomiteta, navela je Friz. Ona je naglasila potrebu da se očuva vojni kredibilitet u vrijeme rata, pozivajući političare da se uzdrže od javnog diskreditovanja oružanih snaga. Otkako je počeo rat u Ukrajini, Rusija je gurala narativ o sukobu između ukrajinskog političkog i vojnog rukovodstva. Ovu dezinformaciju ponekad pojačavaju i grupe unutar Ukrajine. Narodni poslanik Vladimir Arijev je 7. novembra izjavio da je ministar odbrane podneo zahtjev za smjenu vrhovnog komandanta oružanih snaga Ukrajine. Međutim, kasnije je obrisao ovu poruku, prenijeli su mediji.